Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Dve osobe su poginule, a dve su teško povređene u saobraćajnoj nesreći na autoputu kod petlje Dobanovci-Ugljinovci. Nesreća se dogodila oko 8 časova kada je putnički automobil udario u parkiranu prikolicu kamiona. Nesreća se dogodila kada je putnički automobil Peugeot 3008 sremsko-mitrovačkih registracija udario u parkiranu prikolicu kamiona kome je pukla guma. Stradali su muškarac star 41 godinu i žena stara 35 godina, a dvoje povređenih je u svesnom stanju prevezeno u zemunsku bolnicu. Vatrogasne ekipe su isekle karoseriju automobila kako bi izvukle tela povređenih i stradalih. Saobraćaj se nekoliko časova odvijao usporeno zbog uviđaja. Putevi Srbije savjetuju učesnicima u saobraćaju da zbog svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika poštuju saobraćajne propise i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. Specijalni predstavnik Bele kuće, Richard Grenell, izjavio je da će sporazum koji su Beograd i Priština postigli u Vašingtonu insistiranjem na ekonomiji imati odjeka i na međunarodnom planu. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov izjavio je da Rusija podržava svaki sporazum koji dobrovoljno postignu Beograd i Priština. Predstavnici sindikata, poslodavaca i vlade Srbije ponovo su danas razgovarali o visini minimalca u narednoj godini. Predstavnici sindikata najavili su da će javnost zvanično o ishodu obavestiti u ponedeljak 14. septembra kada su zakazani završni razgovori. Procene su da minimalnu zaradu u Srbiji prima oko 350.000 ljudi. Vlada je prošle godine povećala minimalac sa 27.000 na 30.000 dinara za ovu godinu. Korisnici i pružaoci usluga porodičnog smeštaja za odrasle i starija lica sa teritorije opštine Stara Pazova imaće priliku da u petak 11. septembra prisustvuju prvoj u nizu radionica na temu komunikacija i socijalni kontakt. Radionica će se održati u klubu za odrasle i starija lica u Staroj Pazovi od 16. do 19. sati u okviru projekta Staropazovačkog centra za socijalni rad pod nazivom Živimo pod istim krovom 2, koji finansira Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Svaki početak školske godine predstavlja udar na kućni budžet, a roditelji za jednog školarca treba da izdvoji do 30.000 dinara kako bi se na neki način olakšalo roditeljima. Frizerski saloni širom Srbije sprovode akciju besplatnog šišanja đaka prvaka, među kojima je i jedan u Staroj Pazovi. Priprema đaka prvaka za početak škole predstavlja i trošak šišanja, za što roditelji treba da izdvoje 600 dinara. Akcija traje do 13. septembra, a ukoliko već niste zakazali svoj termin, pravo je vreme da to učinite već sada. Predstojeći vikend u Staroj Pazovi biće u znaku šetnje i pešačenja. Naime, Staropazovačko planinarsko sportsko društvo u saradnji sa Planinarskim savezom Srbije u subotu 12. septembra obeležiće dan pešačenja u okviru akcije koja se organizuje s početkom u 10 časova. Predviđeno je da se građani u manjim grupama kreću predviđenom stazom od parka u Staroj Pazovi do bazena u Novoj Pazovi i natrag. Članovi planinarskog društva obezbedit će vodiče koji će davati informacije i vršiti nadzor i usmeravati ih, a obezbeđeno je i osveženje na određenim punktovima na stazi. Kapitan fudbalske reprezentacije Srbije Aleksandar Kolarov potpisao je za Inter. Kolarov stiže iz Rome gde je proveo prethodne tri sezone na izričit zahtev trenera Antonija Contea. Nije zvanično saopštena dužina ugovora, ali su mediji ranije preneli da je u pitanju ugovor na 1+1 sezonu. Kolarov će u novembru napuniti 35 godina, karijeru je počeo u Čukaričkom, a potom je nastupao za OFK Beograd, Lazio i Manchester City. Za Srbiju odigrao 92 utakmice i postigao 11 golova. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme, vetar slab promenljivog pravca, najniža temperatura od 9 do 16, najviša dnevno od 28 do 31 stepen. Nastavlja se period povoljne biometeorološke situacije. Opre se savetu astmatičarima. Očekivane meteoropatske reakcije su glavobolja i poremećaj sna. Preporučuje se primjena adekvatne zaštite od UV zračenja. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.